godišnji rudarsko-geološki forum posvećen je godišnjici postojanja rudnika željezne rude Ljubija. U tom preduzeću optimistični su po pitanju daljeg iskopavanja i eksploatacije rude. Nadam se da će sa ovim što sad radimo i vjerujući u institucije našeg sistema sigurno biti tu i u budući. Organizatori foruma su Rudarski fakultet i Savez inženjera rudara i geologa Srpske. Stručnjaci iz ove oblasti nadaju se da će on dati odgovore na brojna pitanja i rješenje za probleme sa kojima se suočavaju. To su problemi koji su vezani za osiguravanje tržišta, za proizvodnje tih naših kompanija, zatim djelimična neusaglašeno zakonske regulative, nekih propisa, pravilnika sa potrebama i stvarnim, da kažemo, uslovima rada naših preduzeća u rudarstvu. Potom donekle imamo i neusaglašenost u sistemu obrazovanja sa, da da kažemo, potrebama naših preduzeća za kadrovima. Znači imamo mnogo pitanja koja se ne mogu odmah i preko noći riješiti. Značaj održavanja pomenutog foruma prepoznali su i u lokalnoj zajednici. Podsjećaju da je Prijedor grad koji se može pohvaliti rudnim bogatstvima. Ove stručne teme koje će na forumu danas biti su sigurno značaja za rudarenje i ovdje na područjima grada Prijedora. Očekujemo kvalitetne zaključke. Rudarsko-geološki forum okupio je oko 100 učesnika iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Trajeće do 5. 17. juna.